NATO podržava razvoj bezbjednosnih i odbrambenih sposobnosti u Bosni i Hercegovini kroz inicijativu za izgradnju odbrambenih i srodnih sigurnosnih kapaciteta, a paket iz 2023. uključuje inicijative u oblastima kao što su upravljanje krizama, sajber odbrana, aviomedicinska evakuacija i saniranje posljedica incidenata koji uključuju hemijske, biološke, radiološke ili nuklearne opasnosti. Ovo je siže odnosa Bosne i Hercegovine i NATO-a, objavljen na stranici Alijanse krajem prošlog mjeseca. Posebno zanimljivo je to što NATO prema podacima koji su javno dostupni na njihovoj stranici smatra da se Bosna i Hercegovina nalazi u akcionom planu za članstvo u NATO-u od 2019. kada je u centralu Alijanse predat prvi pregled odbrane. Uz formalnu napomenu da samo učešće u MAP-u ne znači da će Alijansa automatski donijeti odluku da zahtjev Bosne i Hercegovine za članstvo uvaži, učešće Bosne i Hercegovine u MAP-u spomenuto je na dva mjesta. Prvo se spominje da je u okviru MAP-a Bosna i Hercegovina predstavila svoj prvi reformski program 2019. Naglašeno je da je početkom 2021. Bosna i Hercegovina osnovala Komisiju za saradnju sa NATO-om, koja koordiniše sprovođenje reformskih aktivnosti u okviru programa reformi. Unutar MAP-a saradnja Bosne i Hercegovine s NATO-om je strukturisana kroz reformski program Bosne i Hercegovine, koji podcrtava reforme koje vlasti treba da preduzmu, što će olakšati podršku NATO-u u ostvarivanju ovih ciljeva. NATO je pozitivno ocijenio reforme samih oružanih snaga Bosne i Hercegovine, za koje je istakao da su sve više interoperabilne sa NATO snagama. U svjetlu, kako je naglašeno, proširene invazije Rusije na Ukrajinu u februaru 2022. NATO je povećao svoju podršku partnerima, uključujući i Bosnu i Hercegovinu, kako bi im pomogao da izgrade svoje sposobnosti i ojačaju otpornost. Nakon što je prošle sedmice Sjevernoatlantski savjet NATO-a posjetio Bosnu i Hercegovinu, general Pamela Megeha, komandantica NATO štaba u Sarajevu, u Briselu je izvijestila najviše vojne lidere iz zemalja NATO-a i Evropske unije. Kako je saopćeno iz NATO štaba u Sarajevu, general Megeha zahvalila je zemljama članicama Evropske unije i NATO-a na nedavnim posjetama i doprinosima koje države nastavljaju davati projektu izgradnje odbrambenih kapaciteta u Bosni i Hercegovini. Tokom sastanka brigadna generalica Megeha je pohvalila visoko obučene pripadnike oružanih snaga Bosne i Hercegovine za njihove sposobnosti da podrže regionalnu i međunarodnu kolektivnu sigurnost i pozvala saveznike da nastave pokazivati jedinstvo u podršci našem partneru, da se suprotstavi onima koji žele podsticati nesigurnost i, što je najvažnije, pomoći stabilnim koracima Bosne i Hercegovine ka euroatlantskim integracijama. I ovo saopćenje je još jedna potvrda da NATO vidi Bosnu i Hercegovinu kao zemlju na putu ka članstvu.